u Južnobačkom okrugu je u decembru 2017. bila 41.000 nezaposlenih, što je za 8.700 ljudi manje nego godinu dana pre toga. I u gradu Novom Sadu je situacija slična. 5.000 je manje nezaposlenih. To je za čak 22% manje nego na kraju 2016. U novosadskoj filijali kažu da su imali odličnu saradnju sa poslodavcima. Istakla bi veoma dobru saradnju sa dve strane kompanije koje posluju u Novom Sadu, to su Lear i Delphi, sa kojima imamo jako dobru saradnju od ove samog početka. Ove dve kompanije zapošljavaju oko 6.500 radnika i u 2017. godini delokrug zapošljavanja su sa teritorije grada Novog Sada i okoline proširili na ceo Južnobački okrug. U toku prošle godine imali smo i tri sajma zapošljavanja koje je filijala Novi Sad organizovala zajedno sa gradom Novim Sadom i tu smo imali rekordan broj prijavljenih poslodavaca i naravno slobodnih radnih mesta. Samo na poslednjem sajmu koji smo održavali u septembru mesecu smo imali preko 1900 slobodnih radnih mesta i ova tri sajma zapošljavanja je posetilo preko 5000 lica. I u ovoj godini će nacionalna služba nastaviti sa primenom akcionog plana zapošljavanja. Cilj nam je da kao moderan javni servis budemo pouzdan partner poslodavcima u kreiranju njihove kadrovske politike i nezaposlenim licima, da budemo partneri u vezi njihovog usavršavanja i zapošljavanja. Takođe, cilj nam je da nastavimo uspešnu saradnju i sa vladom Vojvodine i sa lokalnim samoupravama na teritoriji Južnobačkog okruga. Nacionalnim akcionim planom ove godine su za smanjenje nezaposlenosti predviđena značajno veća sredstva nego prošle. Reč je o 3 milijarde i 650 miliona dinara. U filijali Novi Sad kažu da će ovoj sumi biti dodati novac budžetskog fonda za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, kao i sredstva namenjena smanjenju nezaposlenosti vlade Vojvodine i lokalnih samouprava.